za Bejka! Dobro večer, poštovani gledaoci. Javljamo se naravno uživo iz Genka, Belgija, sa stadiona Crystal Palace Arena. Dobar dan, poštovani gledaoci iz Rige, iz Latvije, iz jedne prekrasne zemlje koju večeras na njihovu žalost moramo da pobjedimo. Poslije Genka i Rige, Senat Kadžifejzović i ekipa Face Televizija realizovat će treći centralni dnevnik uživo sa stadiona. I to ovog puta iz Žiline u Slovačkoj. U tom gradu Bosna i Hercegovina igra osmu utakmicu u kvalifikacijama za svjetsko prvenstvo u Brazilu. A kao i uvijek, pobjeda je jedini cilj. Gledalci će u programu od 3,5 sata gledati Face to Face, centralni dnevnik, direktan prenos utakmice, analizu prije i poslije meča, intervjue sa gostima, zanimljive priloge, imat ćete ugođaj kao da ste u Žilini. Osjetite čaroliju sa zmajevima, samo na Fejsu. Budite i vi akter nove, čarobne noći za Bosnu i Hercegovinu. Osjetite adrenalin do krajnjih granica i bodrite uz male ekrane naše momke do konačne pobjede. Fejs je uvek i najinformisaniji. A još jednom će biti tako i 10. septembra, kad ćete prisustvovati novom spektaklu. 10. septembar iz Žiline, Face to Face, centralni dnevnik, direktan prenos meča Slovačka, Bosna i Hercegovina. Direktno i ekskluzivno, samo na Face-u.